بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji imaju povjerenja u gospodara svih svjetova. U jednom periodu života poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Mekki dok je bio, bio je mali zastoj u objavi. Allah mu se obratio, ali jedan period je, dakle, bez objave bilo. Onda su mu oni koji ga nisu voljeli, mušnici, kazali: eto te ostavio tvoj gospodar. Čak su mu ne kazali: eto te ostavio, kaže, tvoj šeitan, neuzubilaj tala. Jer su mislili da je on ima veze sa šeitanom, sihirbaz, da je tako. Eto je, kaže, ostavio. I njemu je to naravno kao čovjeku teško palo. Jer on nije samo poslanik, on je rob Allahov. Teško mu je to palo, te kritike i tako. A onda Allah Dželešanuhu mu daje kao utjehu, i to je utjeha svim vjernicima kad god budu u situaciji da mu ono malo ne ide u životu, malo ga ko nekako ono nema nekog elana, da ima povjerenje u Allaha, da ne odustaje i da u tim stanjima ne radi stvari kojima Allah nije zadovoljen. Jer teško kad je u tim stanjima, kad je čovjek, teško će nekad će lako uraditi neku stvar, jer ono, koliko ne uzbila, Allah me ostavio. Znaš, ono, pogotovo, kaže poslanik selam, u hadisu kaže: siromaštvo je blizu kufra. Siromaštvo je blizu kufra. U tom smislu, kada neko nema, pa kaže: evo me, kaže, Allah zaboravio, pa sam od toga siromašan. Allah mu spušta tada suru Ed-Duha, jutro, pa kaže: estidu billah, vad-duha vel-lejli idha seđa. Tako mi jutra i noći kada utiša. Ovo tako mi jutra, Allah se kune, tako mi jutra. Tako mi jutarnjeg svjetla, kažu mu fesiri. Tako mi svjetlosti jutarnje. Yusuf Ali, komentator Kur'ana, kaže ovako: naredni sahati jutarnjeg svjetla do podne predstavljaju razvijanje duhovnog života i djelovanja. Dok tišina noći, kaže Yusuf Ali, predstavlja one koji znaju da su spremni za to. Šta ovo znači? Dakle, ta zakletva, tako mi jutra, to je poruka da se Allah kune kada osvane jutrom. Evo, kada bi u ovoj prostoriji bio mrak i kada mi htjeli nešto da uradimo, ili ne možemo jer je mrak. Kad se svjetlo upali, kakav ti osjećaj? E tako isto u duši postoji mrak zbog grijeha koje čovjek čini. Treba da upali svjetlo Allahovo, nur Allahov. To je poruka jutra, to je poruka dana. Jedne prilike poslanik alejhiselam je okrasio na sabah i ashabi koji su bili, kaze Bilal Habeši i Mujezinu, idi vidi gdje je poslanik, što kasnije poslanika je selam. A kad je došao Bilal Habeši i poslaniku je selam, našao je poslanika na seđdi, plaće. Toliko je plakao da su suze pokvasile mjesto seđde njegove. Bio je na seđdi. I onda je ustao: Boži poslanik, šta je? Kaže mu poslanika je selam: o Bilale, kaže, noćas mi Allah objavio takve ajete koji ih ne bude razumio, teško njemu. O Boži poslaniče, koji su to ajeti? Kažem da i mi znamo za te ajete, da ih slijedimo. Kaže poslanik selam: Allah mi objavio ajete iz sure Ali Imran. Estez billah, inna fi khalqi samavati wal ardi wa ihtilafi al-layli wan nahari la ayatin lil albab. Doista u stvaranju nebesa i zemlje i u izmjeni dana i noći, ovo je bitno ovdje, izmjen dana i noći su pouka za razumom obdarene.
Kad kažemo razum obdareni, to kažemo u fesiri da se odnosi na srce, opet na srce. Jer je taj lub, el bab je množina, to je dakle ono srce u srcu, dakle srčika, ono duboko razumijevanje tajni Allahovi. To su oni koji su, kako Allah kaže, ul el bab, razumom obdareni. A ko su oni? Oni koji razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje i koji razmišljaju o izmjeni dana i noći. Šta je to razmišljanje? Jedna od poruka. Je li kod tebe dan ili noć? U tvom životu, je li ti svanulo ili ti je još mrak? Onaj koji je u grijesima, koji dakle, ko ne želi vjeru, njemu je u životu mrak. Zato se čini zulum. Zato ljudi čini zulum. A sama riječ zulum jeste i mrak. Znači, riječ je zulum. Znači da je nepravda, a znači i mrak. E, hajde, je li nas svanulo? Kažu da je pred zoru najmračnije. Ono kad je teško stanje u životu. Očekuj dakle ono zoru. Ali naravno imaj povjerenje u Allaha Đelešanu. Sljedeći ajet u suri Ad-Duha koji komentarišemo kaže gospodar. Treći ajet. Gospodar tvoj te nije napustio niti te omrznuo. Evo dakle poruka. Nije te napustio niti te omrznuo. Niti te prezreo. Nije se gospodar na tebe naljutio. Nije te gospodar ostavio. Vedeake. Nije te on napustio. Gospodar čovjeka nikada ne ostavlja, nekad se nama čini da smo, ali imamo povjerenje, kazali smo da nas on nikada ostaviti neće. Četiri ajetove sure, wal ahiretu hayrun laka min al-ula, kaže gospodar, Allah, ahiret je, kaže, svijet je bolji za tebe, Muhammede, od ovog prvog svijeta. On je bolji. Nekoliko komentara ovog ajeta, kaže, kraj će ti biti bolji od početka. Znači, tvoja završnica će biti lakša i bolja od tvog početka. Tako ti u svakom projektu. Kad kreneš, teško je. Ali ako ti ispravna namjera, ako si iskren i znaš šta želiš, imaš cilj, zapamti, kraj će ti biti bolji od tvog početka. Drugo tumačenje. Drugo stanje je bolje od prvog stanja. A koje je to stanje? Stanje kad se pokaješ. Kad se pokaješ od grijeha, to stanje je bolje od prvog stanja. I također, Muhammede, ovdje si dobio poslanstvo, šta te čeka tek tamo? O, najveća čast na ovom svijetu je da budeš poslanik. To su najodabraniji ljudi. S druge strane, poslanik kao najodabraniji poslanik od svih poslanika. Ali, kaže, ovo ti znači da će ti onaj svijet još biti bolji. Samo ustraj u tome i imaj povjerenje u Allaha. Jedne prilike, poslanik alejhi selam ležao je na Hasuri. Na bokovima mu se tijela, tragovi oslikali i kaže mu Abdullah ibn Mesud, kaže, o Boži poslaniće, kaže, da se nešto, kaže, prostremo, da ti bude ugodno. A kaže poslanik selam, ja i ovaj svijet smo kao putnik i hlad u drvetu. Putnik se malo odmori i ide dalje. Nemam kad zadržavati, vidite poslanikov odnosa jeli, na ovom svijetu. Ti si putnik, ovdje si 40 godina, 80 godina, nije to velika razlika. Što? Jer svi mi kad dođemo na ahiret i kad nas Allah bude pitao koliko ste ostali, svi će kazati dan ili dio dana. To osoba koja je starija, kako je prošao ovaj život? Ono uglavnom kod nas kažu, na jedna vrata si ušao, na druga izašao. Brzo to prođe. Peti ajet je nekako centralni ajet ove sure i nakon ovog ajeta, kad je spušten ovaj ajet, ashabi poslanika sam se toliko obradovali neopisivom radošću. Što? Kaže gospodar. Ole saufe yutika rabbuke fatarda. I zaista će tebi tvoj gospodar dati, pa ćeš zadovoljan biti. A kad će poslanik biti zadovoljan? Kad svaki njegov sljedbenik bude u džennetu. E, ta će on biti zadovoljan. I vidi, Allah će dati poslaniku to zadovoljstvo. Kada nas vidi u džennetu, on će kazati, moj ummet je u džennetu. Pokazao je to poslanik sa namirađu kao datum. Hoće li Bože poslije pola da ljudi umeta da bude u dženetu ili će šefat? On je odabro šefat. Malo mu pola. Yusuf Ali, komentator Kur'ana, je kazao, naše sumnje, naše patnje će nestati i bit ćemo potpuno ispunjeni zadovoljstvom i radošću samo ako je naša volja usaglašena sa Allahovom voljom. E da kad to zadovoljstvo će nastupiti, kada mi svoju volju koju imamo, da biramo šta hoćemo, uskladimo sa voljom Allahovom. Ima jedna elahija koja kaže Musa reče ja hoću, Arab kaza i ja ću. Po Musa'u ne biva, već je volja Allaha. Šta ovo znači? Kad neko uklopi
svoju volju sa Allahom voljom, odnosno radi ono što Allah želi od njega, onda Allah radi to što ja i ti želimo. Kaže, o robe moj, radi ono što ja želim, onda ću ja raditi ono što ti želiš. To su oni kojima Allah prima dove. Dalje sura ide, ele međidke time fa'ava, uvođedeke dalem fehda, uvođedeke ajlem fa'agna. Zar nisi Muhammede bio siroće, pa ti je dao stonište? Zar te nije našao izgubljenim, pa te uputio? Zar te nije našao kao siromaha, pa te bogatim učinio? Bio je poslanik sallam sam, pa mu dao ashabe. To je komentar. Sam je bio, dao mu ashabe. Prokomentarica bi ovdje u riječ agna. Dakle, ganij, bogat. Allah mu dao bogatstvo. Bio je siromašan, pa ga Allah učinio bogatim. Bolje je prevesti ovu riječ ganij neovisan. Poslanik sallam kazao u hadisu, nije bogatstvo u mnoštvu imetka, već je bogatstvo u duši. I zanimljivo je, kod nas u bosanskom jeziku riječ bogat nastala je od Bog. Znači, bogat je onaj ko ima vezu s gospodarom, ko ima vezu s Bogom, on je bogat. Vezu s dunjalukom možeš imati koliko hoćeš, ali nije to pravo bogatstvo. Komentator Kur'ana definišu ovdje da postoje i duhovni siromasi i duhovni jetimi. Naravno, jetimi koji su bez roditelja, siromasi koji nemaju što da jedu i piju, naravno, dakle, ono da ih treba pomagati, to je naša obaveza. Međutim, ovdje ćemo naglasiti da postoje i duhovni jetimi i duhovni siromasi. Zato kaže, a ko su duhovni siromasi? To su oni koji nemaju Allaha. A duhovni jetimi su oni koji ne znaju za duhovnu borbu. Onima, da bukvalno kažemo, kojima poslanik alejhi selam nije poput roditelja. Ashab često kazali poslaniku selam, o ti koji si mi draži od mog roditelja. A u Kur'anu je kazano da su žene poslanika selam majke nama. Dakle, one su na stepenu naših roditelja. Onaj ko nema poslanika na tom stepenu kod sebe, on je duhovni jetim. Pomozimo, mnoštvo je duhovnih jetima oko nas, pomozimo te jetime. Veliku nagradu će ona imati ko pomogne te jetime. Pa ga Allah savjetuje, i to je kraj sure, zato Muhammede i svi sljedbenici, jetima ne ucvili, na siroće ne podvikni. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ i kazuj o blagodatima svog gospodara. I ostavi kada komentar ovoga. Kazuj, pričaj, razgovaraj o blagodatima svog gospodara. Nemoj samo da pričaš o problemima. Hajde ujutru kad ustaneš. Ima svako problem, svako od nas ima neke probleme. Ali hajde prvo kad ustaneš, neka ti nauporno blagodati. Nabroj 10 blagodati koje imaš, pa tek onda, pa imam i problem. Lakši će ti biti problem kada istakneš blagodati. Zato Allah kaže, pričajte o blagodatima. Sastajte se i razgovarajte o blagodatima. Pa nema o čemu da pričamo, kaže Allah u Kur'anu. Kad biste nabrajali blagodati, ne biste mogli nabrojati koliko ih ima. A razmišljajte o njima. Zahvalite se Allahu na tim blagodatima. Zato zamolimo Allaha da nam da snage da budemo od tih koji ćemo razgovarati o blagodatima. Zamolimo Allaha dželešanuhu da nam svane u životu, da nam ova sura bude poruka, ta je zakletva Allahova, tako bi jutra, da nam bude poruka da nam u dušama našim svane nakon grijeha koje smo učinili. Zato je pokajanje to upravo tu, da se rasvijetli našim dušama. Molimo Allaha da nam podari nur od njega. Amin. Ja rabbel alemin. Jutro. U ime Allaha milostivog samilosnog. Tako mi jutra i noći kada se utiša, gospodar tvoj nije te ni napustio ni omrznuo. Onaj svijet je zaista bolji za tebe od ovoga svijeta. A gospodar tvoj će tebi sigurno dati, pa ćeš zadovoljan biti. Zar nisi siroče bio, pa ti je on utočište pružio? I za pravu vjeru nisi znao, pa te je na pravi put uputio? I siromah si bio, pa te je imućnim učinio. Zato siroče ne ucvili, a na prosjaka ne podvikni i o blagodati gospodara svoga kazuj.